Dobro večer, gledate Vesti. Na početku kratak pregled najvažnijih informacija. Ministru odbrane Ruske federacije generalu armije Sergeju Šojgu uručen počasni doktorat Univerziteta odbrane. Predstavnici Saveza za Srbiju Čačak akcioni plan zapošljavanja u Čačku nazvali prepisivačkim dokumentom, a stanje u Srbiji uporedili sa buvljom pijaca. Počela pojačana kontrola učesnika u saobraćaju. Međunarodni Beogradski sajam turizma pod sloganom Put pod noge počinje za dva dana. Posetioce očekuju brojni popusti i pogodnosti. Nacionalna služba za zapošljavanje u Užicu dva puta mesečno organizuje klub za traženje posla. Sutra i oblaci i sunce, tokom noći jače na oblačenje sa kišom. U Čačku temperature od 1 do 10 stepeni Celzijusa. Ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu doputovao je u zvaničnu posetu Srbiji, prvu zemlju nakon što je ponovo imenovan na tu funkciju. Ispred Palate Srbija, ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin priredio je svečani doček ruskom kolegi. Usledili su razgovori srpske i ruske delegacije. Potom je ruskom ministru uručen počasni doktorat Univerziteta odbrane, a zajedno sa ministrom Vulinom obišao je izložbu u Ministarstva odbrane i Vojske Srbije Odbrana 78 i položio vence na spomen obeležje oslobodiocima Beograda i spomenik Crvenoj armijcu. U domu garde na Topčideru održana je svečanost povodom dodele počasnog doktorata Univerziteta odbrane u Beogradu ministru odbrane Ruske federacije, generalu armije Sergeju Šojgu. Počasni doktorat ministru Šojgu uručio je direktor Univerziteta odbrane general potpukovnik docent dr. Goran Radovanović u prisustvu ministra odbrane Aleksandra Vulina, načelnika generalštaba Vojske Srbije generala Milana Mojsilovića i brojnih gostiju. Ceneći da je ministar odbrane Ruske federacije, general armije Sergej Kužugetović Šojgu podrškom u oblasti vojnog obrazovanja pružio izuzetan doprinos razvoju vojnog školstva Republike Srbije, na inicijativu ministra odbrane gospodina Aleksandra Vulina i moj predlog, shodno pravilniku o uslovima i postupku dodele počasnog doktorata Univerziteta odbrane u Beogradu, Senat Univerziteta odbrane je u svojstvu najvišeg stručnog organa na sednici održanoj 11. februara 2020. godine doneo odluku da se generalu armije Sergeju Kužugetoviću Šojgu dodeli priznanje počasnog doktora Univerziteta odbrane u Beogradu. Obraćajući se okupljenima u Domu garde nakon uručenja počasnog doktorata, ministar odbrane Ruske federacije najpre čestitao Dan državnosti građanima Srbije i poželeo sreću, blagostanje i uspehe u ime mira i prosperiteta Srbije. Zatim je istakao da je za njega velika čast da bude počasni doktor jedne od najčuvenijih visokoškolskih ustanova Republike Srbije. Tokom vekova, rame uz rame, mi smo ratovali protiv zajedničkog neprijatelja. Zajedno smo ratovali za oslobođenje Balkana u 19. stoljeću, branili smo nezavisnost u 20. stoljeću. Naša zemlja je podržavala Srbiju tokom NATO-skih bombardovanja 1999. godine. Mislim da brojne Srbe znaju o junaškom skoku ruskih desantnika u Prištinu za uspostavljanje kontrole nad aerodromom Slatina. Agresija NATO protiv Jugoslavije dovela je samo do proglašenja jednostrane nezavisnosti Kosova, ali i do teških posljedica žrtve između civilnog stanovništva. Zajednička borba protiv sledbenika Hitlera postala je značajna etapa u odnosima između Srbije i Rusije, pa je posebno važno, kako je naglasio, da na paradi pobede 9. maja ruski i srpski vojnici marširaju zajedno Crvenim trgom u jednom stroju. Nakon svečanog uručenja počasnog doktorata, ministar odbrane Republike Srbije Aleksandar Vulin istakao je da se vrednost jedne nagrade meri po tome ko vam je daje i po vrednosti onoga koje prima. Danas, gospodine ministre, druže generale,
učinili smo vam čast. Vi ste postali doktor institucije koja u svom sastavu ima vojnu akademiju koja već 170 godina obučava srpske oficire kako da brane svoju zemlju. Seljački sinovi su u ovoj akademiji, u ovoj školi naučili da postanu generali, vojvode, pobednici iz Prvog, Drugog svetskog rata, borci za pravo da opstane njihov srpski narod. Ministar Vulin je dodao da su oružane snage Ruske federacije danas snažna vojska koja vodi računa o svakom svom pripadniku i koja na svakoj tački kugle zemaljske može da deluje i zaštiti i odbrani prijatelja i saveznika. Ministar odbrane Ruske federacije, koji boravi u zvaničnoj poseti Republici Srbiji, zajedno sa ministrom odbrane Aleksandrom Vulinom, obišao je izložbu Ministarstva odbrane i Vojske Srbije odbrana 78 u Muzeju grada Beograda. Potom su uz državne i vojne počasti položili vence na spomen obeležje oslobodiocima Beograda i na spomenik Crvenu armejcu, kao i kapsulu u spomen ploču Večna vatra. Na današnjoj konferenciji za novinare predstavnici Saveza za Srbiju Čačak osvrnuli su se na nekoliko tačaka dnevnog reda nedavno završenog zasedanja gradskog parlamenta. Kako su rekli, želeli su da kažu ono što se u skupštinskoj sali nije moglo čuti. Između ostalog, akcioni plan zapošljavanja nazvali su prepisivačkim dokumentom, a i ocenili da se stanje u Srbiji, prema njihovim rečima, može uporediti sa buvljom pijacom. Tokom posljednjeg zasedanja gradskog parlamenta, predstavnici Saveza za Srbiju Čačak su izveli performans, koji je, kako su rekli, pokazao koja su bila dela ove vlasti u Čačku, a to je, kako su istakli, trgovina na svim poljima, pre svega mandatima, ocenivši da je u ovom trenutku cela Srbija buvlja pijaca. Nivo života u Srbiji je pretvoren na kupovinu i prodaju na buvljoj pijaci. Jer u Srbiji, prema podacima Evropskog statističkog ureda Evrope zvanično, preko 60% radnika prima platu manju od 250 evra. Preko 70% penzionera prima penziju manje od 200 evra. I što je najstrašnije, preko 400.000 dece nema uslova za normalan razvoj i za život, što znači da Nema tri obroka dnevno i nema adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Konferenciju su opozicionari posvetili sednici, pa tako izdvojili nekoliko tačaka dnevnog reda, kako bi rekli ono što se u parlamentu nije moglo čuti. Važna tačka posljednjeg zasedanja bio je akcioni plan zapošljavanja u Čačku, što su istakli i predstavnici vlasti. A predstavnici opozicije danas izjavili da je on prepisivački dokument koji nijednom svojom merom ne doprinosi rešavanju problema zaposlenosti. 21.659 lica je sklapalo ugovor od ukupnog broja koji su oni priznali 35.000, što nam govori da skoro dve trećine Čačana osjeća ogromnu nesigurnost, jer oni moraju kvartalno ili godišnje da obnavljaju svoj ugovor. Ja ne vidim kako uopšte može da raste zaposlenost i šta može da se reši ako dve trećine Čačana praktično kvartalno sklapa svoje ugovore ili polugodišnje. Tanasković je naglasio i da je Čačak od grada izvoznika postao grad uvoznika, kao i da je informacija sa Biroa za nezaposlene da se na spisku nalazi 5.824 lica ne pokazuje pravu sliku, jer se ta brojka, kako je rekao, odnosi samo na ona koja su prijavljena, a mnoga se, istakao je Tanasković, ne prijavljuju. 58-godišnji muškarac poginuo je u ponedeljak u Gornjoj Gorevnici kod Čačka prilikom prevrtanja traktora, potvrđeno je agenciji MNA u policijskoj upravi. Portparol Čačanske opšte bolnice Biljana Kočović rekla je da je muškarac primljen bez vitalnih parametara, bez pulsa, disanja, srčane radnje, da je urađena i reanimacija, ali lekar je samo mogao da konstatuje smrt. Pojačana kontrola učesnika u saobraćaju biće sprovedena od 17. do 23. februara, saopštio je MUP, a kontrola će biti usmerena na prekoračenje brzine, nepropisno preticanje, vožnju u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i nepropisno korišćenje telefona tokom vožnje, kao i na prekršaje pešaka.
U saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova navodi se da je od početka 2020. godine broj saobraćenih nezgoda na našim putevima povećan za 16%, a broj prekršaja za 7% u odnosu na isti period prošle godine. U tom periodu poginula su 22 vozača putničkog vozila i isto toliko pešaka, 12 putnika u putničkom vozilu i 7 biciklista, a najčešći uzrok saobraćenih nezgoda bila je neprilagođena brzina. Zbog toga je 25 učesnika u saobraćaju izgubilo život, dok je više od 300 učesnika u saobraćaju povređeno. U saobraćenim nezgodama, koje su izazvali vozači pod dejstvom alkohola, poginula su 3 učesnika u saobraćaju, a 104 je povređeno. Analize pokazuju da u tom periodu 58% poginulih vozača i putnika u vozilu nije koristilo sigurnosni pojas. U istom periodu 30% pešaka stradalo je zbog toga što su neoprezno stupali na kolovoz, dok su 30% saobraćajki u kojima su stradali pešaci izazvali vozači putničkih vozila. Uprava saobraćajne policije u saopštenju apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise. Najveći i najznačajniji turistički događaj u zemlji i regionu jugoistočne Evrope, 42. Međunarodni Beogradski sajam turizma, pod sloganom Put pod noge počinje za 2 dana i trajeće do 23. februara. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma turizma je Egipat, zemlja koja sa prepoznatljivom ponudom privlači posetioce iz celog sveta. Pod sloganom Put pod noge od 20. do 23. februara u halama Beogradskog sajma održat će se najveći i najznačajniji turistički događaj u zemlji i regionu jugoistočne Evrope. Sajam sa dugom tradicijom, regionalnim ugledom i poverenjem učesnika i posetilaca. Državni sekretar u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Republike Srbije Miroslav Knežević istakao je da turizam u Srbiji sve više postaje motor privrednog razvoja čitave zemlje i naveo da je Srbiju prošle godine posetilo više od 3,5 miliona turista i da je ostvareno više od 10 miliona noćenja. Iza sebe imamo još jednu rekordnu godinu koja će se manifestovati i po rekordno ostvarenom deviznom prilivu kada je reč o turizmu. S tim u vezi naše očekivanje od samog sajma turizma koji zaista predstavlja jedan od najvećih i najimpozantnijih događaja ove vrste u ovom delu Evrope jesu velika. Kada je reč o samom sajmu, zaista bih iskoristio priliku da se zahvalim našim prijateljima i ovogodišnjim partnerima iz Egipta, posebno njegovoj ekscelenciji ambasadoru koji je sa svojim saradnicima zaista uložio puno truda i energije da sve aktivnosti o kojima je već bilo reči budu pripremljene na najbolji mogući način. Prema Kneževićevim rečima, na ovogodišnjem sajmu u Beogradu biće održano oko 150 poslovnih sastanaka, a takvi sastanci, kaže on, sve više dovode i do konkretnih rezultata u turizmu. Zahvaljujući Hosted Buyer programu koji sajam razvija, ove godine ćemo imati priliku da se paralelno sa samom manifestacijom, gde će se predstaviti kako turistička privreda, tako i lokalne turističke organizacije i svi stakeholderi koji imaju zaista uticaj na razvoj turizma, paralelno sa tim će se odvijati poslovni sastanci i zahvaljujući ovom Hosted Buyer programu do sada je već zakazano preko 150 sastanaka, što je u skladu sa nekim svetskim trendovima koji pokazuju da ove manifestacije upravo treba da na marginama samog predstavljanja i promocije zaista beleže što veći broj poslovnih susreta, jer poslovna saradnja koja se dogovori na ovim sajmovima upravo se manifestuje kroz određene rezultate u turizmu. Zemlja partner ovogodišnjeg sajma turizma je Egipat, a Amr Al-Guwaili, ambasador Egipta u Srbiji, ocenio je da su odnosi dve zemlje u poslednjih nekoliko godina sve jači i u oblasti politike, privrede i turizma. Nakon sajma knjiga, ovogodišnji sajam turizma je još jedna prilika za izgradnju i jačanje odnosa između Srbije i Egipta. Uspostavljanjem direktnih letova, građani Srbije za 3 sata stižu do zemlje u kojoj 365 dana sije sunce, a 10 miliona ljudi iz Egipta ima priliku da lakše upozna Srbiju. 3 grada iz Srbije potpisalo je sporazume o saradnji sa 3 egipatska grada, a Air Srbija ima direktne letove ka Kairu i Hurgadi, a očekujem da će linija biti otvorena i ka Sharm El Sheikhu. Svako ko se odluči da poseti Egipat imaće priliku da se upozna sa egipatskom istorijom, načinom života, kuhinjom i da istraži Crveno more. Sve više građana Srbije se odlučuje za Egipat kao destinaciju, o čemu govori i podatak da je od 2018. godine bilo 250% više zahteva za vizu nego u godinama ranije.
Kao moderan evropski komercijalni sajam, događaj nastavlja da raste i doprinosi razvoju i promociji turizma na autentičan i kreativan način. Uz visok organizacioni nivo, sajam turizma privukao je još veći broj izlagača, poslovnih posetilaca, a verna publika tek se očekuje u 4 spektakularna sajamska dana. Učestvovaće više od 700 direktnih izlagača i suizlagača iz 40 zemalja, a zajedno na sve 4 manifestacije učestvuje više od 900 izlagača. Također bih pomenuo da će ovaj sajam pratiti i drugi prateći sadržaj, pre svega u smislu samih radionica i različitih aktivnosti edukativnog karaktera, gde ćemo imati i određeni broj stručnih predavača koji imaju velika iskustva kako u teoriji, tako i u praksi, i kao što je njegova ekscelencija pomenuo, imat ćemo i određene okrugle stolove i bitne teme koji neće biti samo na nivou dva ministarstva, nego da će biti aktivno uključeni predstavnici turističke privrede, gde ćemo jasno trasirati put kojim treba ići dalje u budućoj saradnji. Popusti na sajmu turizma kreću se od 5 do 50% u zavisnosti od agencije i destinacije, a iz bogate sajamske ponude posetioci će biti u prilici da izaberu putovanja prema svojim afinitetima. Primamljive first minute ponude za odmor u letnjoj sezoni, aranžmane za tekuću zimsku ski sezonu, odmor i oporavak u banjama i na planinama, porodična putovanja, putovanja za mlade, omladinski turizam, spa vikende, daleke, egzotične destinacije, krstarenje, city break ponudu, kongresna dešavanja. Minimum 2 puta mesečno Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Užice organizuje klub za traženje posla. Ovim putem u trajanju od 5 dana polaznici mogu saznati na koji način se mogu najbolje predstaviti poslodavcu prilikom razgovora za posao i saznati koji je najkraći put do željenog zaposlenja. U narednim minutima gledamo prilog kolega Televizije 5. Užička filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u toku meseca najmanje po 2 puta organizuje klub za traženje posla u trajanju od 5 dana, gde polaznici kluba imaju priliku da saznaju na koji način mogu lakše i brže doći do željenog zaposlenja. Sve ono što je potrebno da jedan nezaposlen čovjek ima u sebi, i sigurnost i samopouzdanje, i da prezentuje svoje sposobnosti, veštine, obrazovanje koje je završio, sve to mora da ima i da pre svega zna i kodeks lepog oblačenja kada ide kod poslodavca, jer ipak to je nešto ozbiljno, kako da naprave radnu biografiju, to jest CV. Šta je važno u toj radnoj biografiji da stoji, da ne pišu previše, učimo i kako se piše poslovno pismo, učimo motivaciona pisma kako se pišu, zatim ono što je njima jako čudno i uvek kada ih pitam da li ste nekad pisali zahvalno pismo, oni me svi onako gledaju, pa zašto bi kad nisam dobio posao. I onda im ja kažem važnost i tog pisma, jer vrlo je važno i na neki način pokažu tu neku svoju poslovnu kulturu. Cilj kluba, pored osnovnih znanja koje Nacionalna služba za zapošljavanje pruža polaznicima, jeste i međusobno upoznavanje polaznika i razmena ličnih iskustava. Sutra kada ode da traži svoj posao, možda poslodavac kaže, e pa znate šta, izvinite, ali meni ne treba ekonomista, meni treba pravnik. A on se seti da je neko sa njim u klubu bio pravnik, pa mu dojavi. I to je isto jedan način traženja posla i ono na što ja najviše obraćam pažnju, da bi im pojačala tu aktivnost u traženju posla, to je da im pričam o tom skrivenom radnom mestu. A šta to znači? Pa znači da ako ne postoji negde neki oglas, ako ne postoji na medijima ili bilo gde poziv poslodavca da je zainteresovan da zaposli lice u određenom zanimanju, ja kažem licima, odaberite firme gde bi najviše voleli da radite, firme gde bi i voleli i ne, i firme gde bi morao da radim, šta ću, treba mi. I svugde, ali najpre se dobro obučite, raspitajte se o toj firmi, znači morate sve znati i čime se bavi i kad je datiran, kad je zasnovana i sve, da ne bude sutra iznenađenja na razgovoru. I proslijedite vaše radne biografije. Polaznici kluba tvrde da u današnje vreme nije lako doći do željenog zaposlenja, ali da nikada ne treba odustajati. Najveći problem jeste što generalno, da pričam eto o nekoj omladini, o nekoj svojoj generaciji, najveći problem jeste u tome zato što smo generalno demotivisani u smislu
taj put jeste težak, nekako sve bi bilo mnogo lakše kada bi i na tom nekom poslu, nevezano da li smo trenutno u struci, ali svakako da treba težiti ka tome, tražiti posao, možda u nekom datom trenutku i neku drugu profesiju raditi, možda baš na tom putu dođemo do željene profesije, nekoga upoznamo, svakako mislim da prosto moramo da se borimo. Teško jeste, ali sigurno da načina ima. Završila srednja obrazovanja mene knjigovođa, također završila fakultet ekonomista, ali sve sam što završila, to je bila u Rusiji. Došla pre 5 godina da živim ovdje u Srbiji. Nadam se sad da zaposlim se ovdje, imam veliku nadu. Pre mjesec dana sam upisala se ovdje na zavod. Nadam se da je ova obuka mi mnogo dast. Mislim, sve što je novo, to naravno sve je za nas bolje. Bolje, koliko bolje informacije znam, to za nas isto tako dobro. Kako poručuju iz nacionalne službe, do posla je moguće doći samo ukoliko se poslodavcu predstavite na najbolji mogući način, a za sve to je potrebno edukovati se. U okviru 13. kola druge futsal Lige Srbije, ekipa Metalac Kolorada je ugostila ekipu Radničkog iz Niša i slavila ubedljivim rezultatom 11:4. Domaći su od početka nametnuli svoj ritam, na vreme stekli ubedljivu prednost i zasluženo upisali nova 3 boda. Metalac Kolorado dolazi u vođstvu u 3. minutu. Nakon nekoliko odbitaka lopta dolazi do Aneva, koji se nalazi na levoj strani. Nakon njegovog udarca lopta pogađa stativu, a zatim od leđa golmana gostiju završava u mreži za 1:0. Već u 4. minutu videla se odlična akcija domaćih, gde je Milanković preciznim udarcem pod prečku duplira vođstvo domaćih 2:0. U 8. minutu dobru akciju Metalac Kolorado Nikolić završava preciznim udarcem po zemlji za 3:0. Aner se po drugi put upisao u strelce u 9. minutu. Brz kontranapad izveli su gosti u 13. minutu. Milenković ostaje sam po sredini na sedmercu, ima vremena da se namesti, on to koristi i šutira ispod Jovanovića za 4:1. Igrao se 15. minut, u napadu je bio Radnički, a usledila je munjevita kontra Kolorada u 3 poteza. Golman Išlija bio je daleko ispred svog gola, pa je Lazović lako zatresao mrežu za 5:1. Ponovo je Nikolić asistent i ponovo sa desne strane, ovoga puta za Uroševića. Povratnu loptu Nikolića na peterac, Urošević oštrim udarcem iz prve sprovodi u mrežu za 6:1. Igrao se 17. minut meča. Do kraja utakmice iskoristili su priliku igrači Metalac Kolorada da uvežbaju igru sa igračem više u polju. Nakon nekoliko odličnih prilika koriste onu u posljednjem minutu meča za konačnih 11:4. U okviru 14. kola ekipa Metalac Kolorada narednog vikenda putuje u Ivanjicu, gde se susreće sa istoimenim liderom prvenstva. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, u većem delu dana bit će suvo sa sunčanim periodima. Posle podne na jugozapadu, uveče i tokom noći i u ostalim krajevima, očekuje se jačano oblačenje sa kišom na planinama sa snegom. U Čačku se kiša očekuje u kasnim večernjim satima i tokom noći. Jutarnja temperatura iznosit će 1, najviša dnevna 10. Sponzor vremenske prognoze Stojić Elektrik. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno, u većem delu dana biće suvo sa sunčanim periodima. Posle podne na jugozapadu, uveče i tokom noći u ostalim krajevima očekuje se jačano oblačenje sa kišom. U brdskim predelima sa mešovitim padavinama, kišom i susnežicom, na planinama sa snegom, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab i umeren vetar, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se od -1 do -4 stepena Celzijusa, najviša dnevna od 8 do 12 stepeni. U Čačku će sutra biti promenljivo oblačno, veći deo dana suvo sa sunčanim intervalima, a posle podne se očekuje jačano oblačenje, kasno uveče i tokom noći sa kišom. Duvaće slab i umeren severni vetar. Jutarnja temperatura biće 1 stepen, a najviša dnevna oko 10 stepeni Celzijusa. U Srbiji će do subote biti malo hladnije, u četvrtak još sa padavinama, u nižim predelima kiša, u brdima kiša i snega, na planinama sa snegom, kada će duvati umeren i jak severozapadni vetar. U nedelju i početkom naredne sedmice očekuje se porast temperature. U Čačku će naredne sedmice biti slično vreme. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Opre se savjetuje astmatičarima i reumatičarima. Reumatski bolovi i glavobolja će biti izraženi kod meteoropata.
Taksi As misli na vas. Najudobniji nameštaj plus popusti. Sjajna kombinacija, zar ne? Samo u Simpu čekate akcijska ponuda sa 30 do 40% popusta. Za gotovinsko plaćanje popust je 20 i 25% na kompletan asortiman. Požuri jer traje samo do kraja februara ili dok traju zalihe. Vidimo se u Simpu. Pomilino, poslastica neodoljivog ukusa. Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino. Kremo mi vino. Da svako jutro bude dobro jutro. Kafa Uno. Provereno dobro. Na kraju vesti još jednom informacije dana. Ministru odbrane Ruske federacije generalu armije Sergeju Šojgu uručen počasni doktorat Univerziteta odbrane. Predstavnici Saveza za Srbiju Čačak akcioni plan zapošljavanja u Čačku nazvali prepisivačkim dokumentom, a stanje u Srbiji uporedili sa buvljom pijaca. Počela pojačana kontrola učesnika u saobraćaju. Međunarodni Beogradski sajam turizma pod sloganom Put pod noge počinje za dva dana. Posetioce očekuju brojni popusti i pogodnosti. Nacionalna služba za zapošljavanje u Užicu dva puta mesečno organizuje klub za traženje posla. Sutra i oblaci i sunce, tokom noći jače na oblačenje sa kišom. U Čačku temperature od 1 do 10 stepeni Celzijusa. Vesti su završene, podsjećamo da nas možete pratiti i putem našeg portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenje.